Dobro vam večer, ja sam Aida Spahić. Vijesti dan. Jutro su u centru Sarajeva došlo do pucnjave. Protesti građana zaduženih u švicarskim francima. U Egiptu lideri Arapske lige o situaciji u Jemenu. Na raskrsnici ulica Kulovića i Branilaca Sarajeva u samom centru Sarajeva jutro se došlo do pucnjave. Na svu sreću, povređenih nije bilo. U Kulovićevoj ulici, jednoj od najprometnijih u Sarajevu, jutro se došlo do upotrebe vatrenog oružja. Za pucnjavu je osumnjičen Mirza Muhović, sarajevski biznismen koji je i uhapšen, te odveden u prostorije MUP-a kantona Sarajevo na saslušanje. Kako je potvrđeno iz operativnog centra MUP-a, u 11 sati je i uhapšen pod sumnjom te pucao iz pištolja. Policajci utvrđuju motive zbog kojih je Muhović pucao u zrak, a prema prvim informacijama razlog je slavlje zbog rođenja sina. Inače, Mirza Muhović je osuđen na 5 mjeseci zatvora jer je iz pištolja 2012. godine u hostelu Feri na Igmanu ranio svoju tadašnju djevojku, sarajevsku manekenku Eminu Karišek. Tada je Muhović ispalio više hitaca u manekenku, pogodivši je u lijevu natkoljenicu. On je naime priznao krivicu, te ga je Općinski sud u Sarajevu osudio za krivična djela nasilničko ponašanje te nedozvoljeno držanje oružja, dok je tužilaštvo tada odustalo od krivičnog djela izazivanja opće opasnosti. Na mjestu jutrošnje pucnjave pronađeno je nekoliko čahura ispred ulaza zgrade broj 16. Ko o čemu, mi o formiranju vlade federacije i vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Posljednja dešavanja kratko je prokomentirao i predsjedavajući predsjedništva Mladen Ivanić. Partneri iz federacije su vrlo zanimljivi, kao što vidite. Mi iz Republike Srpske smo bili spremni još od decembra. Ja se nadam da je ovo što se desilo zadnjih dana konačno stavilo tačku i da bi iduće sedmice trebali imati taj savjet ministara, ali kako stvari idu, ne mogu do kraja garantovati. Uvjeren sam da će to ipak biti, ali bez garancija, previše puta su me njihove riječi da će to biti završeno opekle, da mogu sada da povjerujem. Više od 30 članova udruženja korisnika kredita Švicarac okupilo se danas ispred zgrade Centralne banke Bosne i Hercegovine u Sarajevu u znak protesta zbog kredita koje imaju. U koordinaciji sa zemljama regiona, Srbijom, Hrvatskom i Slovenijom, odlučili su da danas svi izađu ispred centralnih banaka u 12 sati s ciljem da se konačno stavi tačka na ovaj problem. Naglim rastom vrijednosti švicarskog franka podsjećamo na stotine hiljade građana širom evropskih zemalja, među kojima i BH građani, preko noći se našlo u vrlo teškoj situaciji iz koje traže izlaz i tračak nade. Oko 50.000 stanovnika Bosne i Hercegovine neposredno ili posredno pogođeno je najnovijim rastom vrijednosti švicarskog franka nakon što je Centralna banka ove države saopćila da odustaje od trogodišnjih napora da se vrijednost franka vještački održi na niskom stepenu. U nastavku ove Ninfa slijedi kratki osvrt na dešavanja u protekloj sedmici. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladen Ivanić i članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović i Bakir Izetbegović su boravili u zvaničnoj posjeti Sloveniji. Tokom posjete sastali su se sa najvišim državnim dužnosnicima. Predsjedavajući Ivanić je napomenuo da ne očekuje skoro proširenje Evropske unije, ali naglasio je važnost financijske pomoći iz Evropske unije za Bosnu i Hercegovinu. Imenovana je nova vlada kantona Sarajevo. Ključne stvari su što će ova vlada sigurno biti hrabrija u sprovođenju određenih procesa koji se tiču borbe protiv korupcije, korupcije u javnoj upravi. Pretpostavke je da se mnogo kvalitetnijim uštedama obezbijede potrebna sredstva i kapitalne investicije u dijelu koje vraćaju brzo novac. Procijenili smo da su to 3 dijela privrede, neke grane privrede koje ćemo posebno akcentirati. Kada su državne institucije u pitanju, na sjednici predstavničkog doma održanoj u srijedu, predsjedavajući predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Šefik Džaferović najavio je da će predložiti sazivanje hitne sjednice tog doma čim odluka o imenovanju vijeća ministara bude dostavljena. Odbacio je tvrdnje predsjednika kluba SNSD-a Staše Košarca, koji je kazao da će vijeće ministara biti nezakonito jer nije ispoštovan rok od 35 dana za formiranje vijeća ministara nakon imenovanja predsjedavajućeg Denisa Zvizdića. Imenovanje vijeća ministara neće biti nezakonito. Tačno je da postoji rok od 35 dana od dana kada je predsjedavajući imenovan da ponudi novi sastav vijeća ministara, ali također tačno da ne postoje nikakve negativne posljedice ukoliko se to ne dogodi u roku od 35 dana, pogotovo ne u situaciji kada nema nikakve odgovornosti predsjedavajućeg vijeća ministara, jer on jednostavno čeka da mu političke stranke dostave imena.
Prema tome, taj rok će biti probijeno 35 dana, ali to neće biti, to neće proizvoditi negativne posljedice i neće se moći kazati da je budući sastav vijeća ministara nezakonit. Dakle, on će biti zakonit i pored, dakle, te činjenice se radi o instruktivnom, a ne takozvanom prekluzivnom roku. Još uvijek aktuelna federalna vlada u srijedu je jednoglasno utvrdila i u hitnu parlamentarnu proceduru uputila prijedlog budžeta za 2015. godinu. Prijedlog budžeta federacije za 2015. iznosi 2 milijarde 334 miliona 147 169 konvertibilnih maraka. To je za 141,4 miliona konvertibilnih maraka manje u odnosu na budžet iz prošle godine. U četvrtak su nastavljeni stranački pregovori. DF je prihvatio ponudu HDZ-a, saopćeno je nakon sjednice predsjedništva ove stranke. Komšić je istakao da tehnički nije moguće da vijeće ministara Bosne i Hercegovine i vlada federacije budu formirani do 31. marta, ali da to ne predstavlja nikakav problem. Istražitelji na mjestu pada aviona Germanwingsa u Francuskoj do sada su pronašli između 400 i 600 ostataka ljudskih tijela. Policija je saopćila da ni jedno tijelo nije pronađeno u komadu, a identifikacija će trajati danima. Francuska policija i dalje radi na pronalasku tijela stradalih u avionskoj nesreći u francuskim Alpama. U srijedu smo počeli dobivati prve elemente. Uzeti su uzroci DNK sa stvari koje su pripadale žrtvama, poput četkica za zube, a koje su donijele porodice i koje bi mogle ubrzati i olakšati identifikaciju. Sve se šalje na analizu u sjevernu Francusku. Potraga je otežana jer je teren nepristupačan, tijela su u komadima. S druge strane, piloti širom svijeta reagovali su sa zaprepaštenjem da je njemački pilot Andreas Lubitz namjerno oborio Airbus. Prema prvom izvještaju, kopilot je ostao sam u kokpitu i u tom trenutku pritisnuo dugme za slijetanje, a nakon toga nije dozvolio pilotu povratak u kabinu. Njemačka pilotska asocijacija izjavila je da je prerano da se donose ikakvi zaključci prije nego što se dobiju informacije iz druge crne kutije. Predsjednikove organizacije Ilja Schulz naveo je da ne bi trebalo ništa da se pretpostavlja bez konačnih rezultata. A lideri Arapske lige okupili su se danas na samitu. Samo je jedna tema ovog samita, a to je kriza u Jemenu. Lideri Arapske lige okupili su se u Egiptu u poznatom ljetovalištu Sharm el-Sheikh. Ja sam pozvao međunarodnu zajednicu da pruži ruku pomoći jemenskom narodu da prevladaju ovu situaciju. Vjerujem da će ubrzo ovome doći kraj. Otkad je počela kriza u Jemenu i povremeni oružani sukob između Huta i ostalih etničkih skupina, Huti su oteli mnogo ljudi. Situacija sa Hutima se zaoštrila otkad su međunarodne snage predvođene Saudijskom Arabijom počele vojnu intervenciju kodnog imena Odlučujuća oluja u kojoj su gađani brojni vojni ciljevi Huta. Židski militantni pokret Ensurallah u Jemenu oteo je 100 stranih učenika, naveli su danas lokalni izvori. U međuvremenu iz grada Aden u Jemenu evakuirano je 86 stranih diplomata. Nekoliko arapskih zemalja pridružilo se vojnoj intervenciji Saudijske Arabije, koja je počela u srijedu, a obuhvata zračne udare na pozicije koje drži šiitska militantna grupa Huti, uključujući i glavni grad Sanu. Napomena svim našim gledateljima. U 2 sata i iza ponoći. Noćas kazaljke na satovima treba pomjeriti 1 sat unaprijed, dakle na 3 sata. Ljetno računanje vremena u Europi treće do posljednjeg vikenda u oktobru, kada počinje zimsko računanje vremena. I na kraju još informacija o vremenu. Sutra u Bosni i Hercegovini djelimično vedro. Novo na oblačenje sa zapada u noći na ponedjeljak. Najniža jutarnja temperatura kreće se između minus 2 i 3, na jugu od 3 do 7 stepeni. Najviša dnevna temperatura između 9 i 15, na jugu od 13 do 17 stepeni. Gledali ste OBN Info. U nastavku našeg programa slijedi sportski pregled vijesti. Želimo vam ugodan vikend i doviđenje.